أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد زهوليم صلى الله تبارك وتعالى utičemo se njemu, subhane, od zla naših duša, naših loših dijela. Koga Allah uputi, nema toga ko će ga sa pravoga puta odvesti u zabludu. Koga Allah subhanahu wa ta'ala sa pravoj mudrošću u zabludi ostavi, nema toga mimo Allaha ko će ga uputiti. Svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva sem Allaha tebareke ve ta'ala, i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme njegov rob i njegov poslanik. Govorit ćemo o stvari koja je mizan i vaga između nas i Allaha tebareke ve teala. Postoji jedan moment, jedna stvar u životu mu'mina i svakoga čovjeka koja je vaga između njega i njegovog gospodara. Ako je pozitivna, pozitivan je. Ako skrene i zaprljaje, prljavim putem ide. Ljudi često djeluju shodno njihovoj okolini, osim kome se Allah smiluje. Pa ako je dobra okolina, i ako u njoj žive vjernici, i dobra djela su ispoljena, i većina ljudi se drže dini Islama, često i onaj pojedinac koji ne obraća pažnju na ovu stvar, ide za tom skupinom. I onda ćemo vidjeti da onaj koji sjedi u skupini vjernika, koji paze na ono što govore, ni on sam, iako je sklon gibetu i ogovaranju i prenošenju tuđih riječi, neće potegnuti za tom zabranom, zato što oni pozitivno utiču na njega. Pa ćemo i vidjeti da ponekada neko obavi namaz zbog toga što se nađe u društvu ljudi koji obavljaju namaz. Inače da je sam, možda ga ne bi obavio. I tako svi momenti u životu variraju pozitivno i negativno shodno vanjskom uticaju. Osim jedne stvari. Samo jedna stvar je pravo mjerilo tvoga odnosa prema tvome gospodaru i Allah je s mudrošću ostavio da niko sem njega subhanahu wa ta'ala i tvoje duše ne može da zna šta je u tvome srcu. Allah subhanahu wa ta'ala je jedini taj koji poznaje ono što je u ljudskim srcima. Čak ni svom najdražem stvorenju Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme nije dao tu počast, pa znamo onda kako je se desilo sa munaficima, da i sam poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije poznavao većinu licemjera u Medini. Allah subhanahu wa ta'ala kaže za svakog ponaosob: "Belil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira." Čovjek najbolje poznaje svoju dušu. Ono što krije u svome srcu. I to je taj moment koji dijeli mu'mina od onoga koji to nije.
Jer licemjer stane i na namaz. Licemjer uradi dobrih dijela do te mjere da ne možeš da razlikuješ onoga koji vara od onoga koji istinu govori, koji iskren u svoj manu u Allaha tebaraka wa ta'ala. Što znači da je srce najvažniji moment u životu vjernika. Srce je najvažniji moment u životu vjernika. I onda sada, kada govorimo o hadisu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallame, u kojem na kraju, kada kaže el halalu bejnu, el haramu bejn, halal je jasan i haram je jasan, na kraju hadisa sallallahu alaihi wa sallame kaže ala wa inna fil jasadi mudga idha salahat salahal jasadu kullu. U tijelu ima jedan organ koji kada ispravan, ispravno je čitavo tijelo. O idha fesedet, fesed al jasadu kulluhu, ala wahi al qalb. A kada se pokvari, zaprlja taj organ, zaprljalo se čitavo tijelo. A srce djeluje pozitivno ako je imanom i zdravom pozitivom napunjeno, djeluje na mu'mina i onda kada je sa ljudima i onda kada je sam. To je razlika između fasil, znači perda između vjernika i onoga koji to nije, kada se osami sa svojim gospodarom. Jer, kao što smo na početku rekli, dosta ljudi u društvu vjernika se susteže da ne govori ružan govor, drži do morala, drži do načina sjedenja, drži do mnogih moralnih stvari zato što je okolina ga naučila da se tako ponaša. Međutim, kada zatvori vrata, kada ode u loše društvo, onda dolazi na snagu hadis, opasan hadis, koji zastrašuje svakog onoga koji se igra sa Allahovim granicama. Je kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi Thauban radijallahu anhu, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا اعلمن اقواما من امتي, ja poznajem skupine ljudi od moga ummeta, ياتون يوم القيامه بحسنات امثال جبال تهام بيضاء, doći će na sudnjem danu imaće dobrih djela koliko brda, ne jedno brdo nego brda dobrih djela, što znači da su radili, da nisu loši bili u osnovi, da u društvu vjernika, u svom ambijentu, u svome društvu pozitivno su djelovali, jer ne bi na drugi način mogli da dođu na sudnjem danu pred Allaha tebareke ve taala sa toliko dobrih djela. فَيَجْعَلُهَا اللَّهُ هَبَاءً مَنْثُورًا, pa će Allah tebareke ve taala sva ta dobra djela, sva ta brda učiniti ništavim. Zbog čega? Kale Thauban, ja Rasul Allah. Kaže Thauban radijallahu anhu, o Allahu poslaniče, sifhum lena, džilhum lena, opiši alla nakuna minhum, da ne budemo jedni od njih. Fa kale Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, amma innahum ihwanukum, to su vaša braća, min jildatikum, jedni od vas, ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun walakinnahum aqwamun idha khalu bi maharimi Allahi intahakuha, to su ljudi koji čak i noćni namaz obavljaju, ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun, ustaju po noći, rade dobra djela, međutim kaže kada se osame sa Allahom ruše njegove zabrane, rade šta im se čefne. Šta god im duša poželi, nikome ne vidi. Kada odu sa lošim društvom, promijene svoj moral. Kada se zatvore u svoju sobu, ne znaju da je Allah sa njima. I onda godinama rade
i ljudi o njima lijepo misle, međutim, zbog ovog momenta što nisu izgradili svoje srce da bude spremno da ju samoći kaže ne, haram. Da odgovoriš smjelo šeitanu na njegovu vesvesu i da kažeš sa mnom je moj gospodar. Zar da budem toliko mizeran da smatram svoga gospodara najmanjim u mojim očima? Pa čak ono dijete kada ga vidim na ulici, pobojat ću se da uradim nekakav haram, ne bi me vidlo, pa kažem sramota, pogledaj ga. Može volu rep iščupati, gledaj što radi po ulici. Međutim, zatvori se u sobu, u svoju kuću, nikoga ne vidi. Promijeni odjednom svoj sistem života. Njegova duša nije ona duša koja voli ono što Allah voli, nego krši Allahove granice. Pogledajmo, ovaj hadis je opasan. Zato gradimo i povod teme i povod našeg večerašnjeg govora upravo jeste o srcu, jer je srce posuda imana, posuda takvaluka, koji će ti uz Allahovu pomoć dati snage da i kad se zatvoriš i kada sam budeš i kada budeš sa lošim društvom da kažeš inne hafullah, ja se Allaha bojim. On mi je preči od prijatelja, preči mi je od hatora, rodbine i od svega ostalog, jer je Allah tebareke ve teala iznad svega. Zbog toga Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme učeći ummet govorio ja muqallib al qulub, ja muqallib al qulub, o ti koji okrećeš srca, thabbit qalbi ala dinik, učvrsti moje srce na imanu, na tvom islamu, na tvom dinu. Zbog čega? Zbog ovih momenata, ovih presudnih momenata u životu svakog čovjeka. Zar nije presudno to kada dođeš na sudnjemu danu, ne do Allah tabaraka wa ta'ala, i da sve ono što si cijel život radio i trudio se, da odjednom postane prašina. To je presudni moment. Zato se borimo za njega. Jer srce je poput posude, čime je hraniš, napajaš i šta pustiš u tu posudu, ona se tako obhodi sa tobom. Ako u nju pustiš otrov, ona će biti otrovna za tvoje tijelo. Ako u nju pustiš lijek, nur, svjetlo, Kur'an, onda će ona lakše da podnese te pritiske nefsa. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme mudro u uvodnoj hudbi se uticao Allahu tebareke ve teala, ono što smo naporučili na početku uvodne hudbe, da se uticao Allahu subhanahu wa ta'ala od zla svoje duše, jer je inna nafsa la amaratun bisu, kao što je spomenuto u suri Jusuf. I Allah subhanahu wa ta'ala kada je spomenuo događaj između Jusufa i supruge od ministra, od faraona, ona kada je priznala na kraju, kada je vidjela da laž nema duge noge i da ne može se spasiti i da Allah pomaže svoje dobre robove, šta je rekla? Inna nafsa la amaratun bisu, duša je sklona zlu, illa man rahime rabbi, osim koju se Allah tabaraka wa ta'ala smilovao. Osim koju se Allah tabaraka wa ta'ala smilovao. Zbog toga ova dova. I zbog toga ja mu kalib el kulub, thabit kalbi ala dinik, o ti koji okrećeš srca, okreni ili učvrsti moje srce u dini islamu, vjerovanje ehli sunnata wal džemata jeste da Allah tabaraka wa ta'ala je taj koji ulije ljubav mu'minu prema dobrim dijelima. I ulije mu ljubav prema rađenju dobrih dijela, a omrznije mu rađenje loših dijela, nevjerstvo i bahatost. Gdje nam je dokaz? وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانِ, ali je Allah taj koji vam je omilio iman u njega. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوْكَ وَالْعِسْيَانِ, a omrzuo vam je nevjerstvo, neposlušnost i razvrat. Allah, onaj koji vjernik nikada ne zaboravlja. I kada vjernik ne zaboravi na svoga gospodara i Allah neće na njega
zaboraviti onog trenutka kada mu bude potrebna pomoć. Kada se osami i ima unutrašnje htjenje da želi da ostavi haram, Allah će mu pomoći da ga ostavi. I vjerujem da ovakva društva i ovakva sjela gdje se Allah spominje, da puno pomažu tome. I samo učenje Kur'ana i namaz u džematu i spominjanje Allaha tebaraka ve taala, to su sve momenti koji pune iman, pune tu zdjelu, pune srce, kako bi se musliman sačuvao od onoga što je Allah tebaraka ve taala zabranio. Allah kaže u srcu: "Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim." Preciznost Kur'ana. Nije rekao Allah subhanahu wa ta'ala onaj koji dođe sa ispravnim ovim dijelom ili onim, ne. Neće na onome svijetu, na sudnjemu danu, pomoći niti imetak, niti djeca, osim onaj koji dođe Allahu sa čistim srcem. I cijel život je borba za čišćenje srca. Ako ga prljaš, šta očekivati? Ako padneš na jednom ispitu, lakše ćeš pasti na onome koji dolazi posle. Ali vjeruj, ako položiš na prvom, velika je vjerovatnoća da ćeš položiti na drugom. I onda samim tvojim saburom na iskušenjima, na ostavljanju harama, učvršćuješ iman i vezu između sebe i tvoga gospodara. Jer neće ostaviti mu'min haram. Neće ostaviti ono što mu je Allah zabranio, a da u tom trenutku kada ga ostavi ne osjeti slast imana. A to je po šejhu l-Islamu Ibn Tejmi rahimahullahu ta'ala ulazak u džennet na ovome svijetu. Ulazak u džennet na ovome svijetu, jeste osjećaj slasti imana u Allaha tebaraka wa ta'ala. To je taj ulaz u džennet. Da na ovome svijetu osjetiš halavat al-iman, slast, da robiješ mudrom, svemoćnom, milostivom, gordom, onaj koji vlada svime. I da si na pravom putu, to je ta slast, ljepota, koju, kao što kaže šejhul Islam u svojim fetvama, da znaju kraljevi i carevi šta nosimo u našim prsima od ljepote imana i slasti, borili bi se sa mačevima protiv nas da nam to oduzmu. To su ti dženneti u kojima kaže na drugome mjestu: ko ne uđe u džennet na ovome svijetu, neće na onome. To je to svatanje. Da kada si sam, da ostaviš haram. Da ne dođeš na sudnjemu danu, pa da te Allah upita: zar sam bio najmanji u tvojim očima? Zar su svi, sva moja stvorenja koja su slabašna u osnovi? Svi mi griješimo. Svi smo, kao što se u narodnom jeziku kod nas kaže, upe deka. Međutim, kad sjedimo jedni među drugima, opet držiš do nekakvi, a tamo kad si sam, a treba da je obratno. Pogotovo u vremenima iskušenja i fitne, da mu'min ima posebne ibadete koje samo zna on i njegov gospodar. Da li to bilo sadaka? Da li to bilo pomaganje komšije, rodbine, svoga prijatelja? Dova za zalima? To su kurubati. To ne može osim mu'minsko srce, kada ti neko nepravdu učini, da kažeš: gospodaru, prosti mu. On ne zna. Da doviš za onoga za kojeg si osjetio u svome srcu da mu pomalo zavidiš. Odmah na seždu padneš, kažeš: gospodaru, povećaj mu ono što si mu dao, zbog čega mu ja zavidim. Ko ima dobro auto, ja rabbi, dadni mu dva. Ali to su odgoji. To su terbije koje se ne mogu izraditi preko noći. Međutim, mu'min se sprema za jedan trenutak. Trenutak odlaska svome gospodaru. To je najteži trenutak za svaku osobu, jer tada nastaje mali sudni dan za njega. Mali sudni dan. Kada dođe melek smrti, izlazi. Nema povratka. To je taj trenutak kada je se i Ahmed ibn Hanbel, kada su mu govorili: reci la ilaha illallah, kaže: ne sad. A nije njima govorio. Obraćao se Iblisu kada mu je došao na samrtnoj posteli i rekao mu je:
uspio si, prevario si me, savladao si me. Kaže, ne još. Znači, kada se vratim svome gospodaru. Tek onda, kada čujem glas svoga gospodara, kada mi kaže, udhuluha biselam, uđite u raj, u džennet sa salametom, sa mirom, sa spokojom, ne plašite se ničega. Men hašija rahmane bil gajbi o džae bi kalbi munib, ko se bude strašio i plašio svoga gospodara u gajbu, u samoći, i došao Allahu sa predanim srcom. Sljedeći ajet, udhuluha biselam. Bez jednog harfa između dolaska pred Allaha sa čistim srcem i između ulaska u dženneta nema ništa. A oni koji su učili arapski jezik i poznaju kuransku nauku znaju da u Kur'anu nijedan harf nije džaba došao. Nijedan harf nije tu bez veze. Men hašija rahmane bil gajbi wa džae bi kalbi munib, ko se Allaha milostivog bude u samoći plašio i došao sa predanim srcem, ulazi u dženet bez polaganja računa. Nema nikakve perde između ovoga kuranskog ajeta, niti jednog harfa ni vokala između ulaska u dženet. Udhuluha biselam. Uđite s mirom. Međutim, jedno od, i ovo hoću da skrenim pažnju na ovo, i ovo će biti ostatak kako god da vaza. Jedna od stvari koje guši srce i ne da mu da radi punim kapacitetom i da puni svoj iman i da ga širi, jeste međusobna nepodjela, nego razilaženje. Stalne rasprave. Allah subhanahu wa ta'ala je spomenuo u Kur'anu da su ljudi bili na jednom ummetu, da su bili jedan narod, jedna vjera, i onda su se podijelili. I vjerovanje ehli sunneta wal džemata jeste da će ljudi do sudnjega dana se razilaziti i da nikada neće biti jednoga mišljenja. Što znači da je to kaderom određeno. Kaderom je određeno. Allah subhanahu wa ta'ala je tako propisao da će ljudi se međusobno dijeliti i da neće biti na istom mišljenju. Međutim, da li taj kader je dovoljno opravdanje da kažemo, ako je već tako, ko je Allah subhanahu wa ta'ala odredio, da ćemo se razilaziti, onda to opustimo pa se razilazimo i da vidimo šta će na kraju izaći. To nije dovoljno opravdanje. Jer kao što kaže Omer radijallahu anhu, mi bježimo od jednog kadera u drugi kader. I tako su islamski učenjaci to i prokomentarisali. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً. Da je htio tvoj gospodar, učinio bi sve ljude da budu na jednom mišljenju, da budu jedan narod, da budu jedna vjera. وَلَا يَزَالُونَ مُخْتَلِفِينَ. Neprestano će se razilaziti. إِلَّا مَنْ رَحِمَ رَبُّكَ. Osim kome se Allah smilo. وَلِذَلِكَ خَلَقَهُمْ. I zbog toga ih je stvorio. Islamski učenjaci imaju tri mišljenja, mufesir. Šta znači, na šta se vraća ovo وَلِذَلِكَ خَلَقَهُمْ. I zato ih je Allah stvorio. Da li ih je stvorio da bi se međusobno razjedinjavali, pa da onda Allah subhanahu wa ta'ala vidi ko će biti na pravom putu, ako ne? Ili ih je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio da im se smiluje? Illa ma rahme rabbuk. Osim kome se Allah smilovao, neće se razjedinjavati i neće međusobno se sukobljavati sa mišljenjima, i zato ih je Allah stvorio. Prvo mišljenje jeste da ih je Allah stvorio da bi bili različiti. I na ovome mišljenju je bio Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, i to je rivajet isto od Ibn Abbas radijallahu anhu.
Drugo mišljenje je da je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio ljude da im se smiluje i da nađu zajedničku riječ i da budu jedno, jedinstveni i da trude se da se ne razjedinjavaju, da se njihova srca ne razjedinjavaju. Kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La tahtalifu fa tahtalifa qulubukum." Nemojte se razjedinjavati pa da se ne razjedine vaša srca. A u drugom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Iqra'u al-Qur'ana ma talafat alayhi qulubukum, fa idha ikhtalaftum fihi faqumu." Učite od Kur'ana ono što će zbližavati vaša srca. A kada se razjedinite u Kur'anu, u mišljenima, ustanite. Ustanite. Idite kući. Nemojte nastaviti sa raspravom. A u poznatom hadisu od Ebu Umame radijallahu anhu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Allah će sagraditi kuću perivojima dženneta onome ko ostavi raspravu pa makar u pravu bio." Što znači da jedinstvo muslimana i tekako je važno. Pogotovo, braćo, islam je za sva vremena i za svako mjesto. I pogledajte kako islamski učenjaci daju prioritete u vjeri. Kada u određenom mjestu, u određenom vremenu, desi se promjena, dođe do krize jednog od momenata islama, kao što je jedinstvo, na primjer, tada on dobiva veću važnost od normalnog kuranskog sunetskog teksta. Šta hoću da kaže? Primjer navodim. U doba Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala, pojavilo se mišljenje da je svaki hadis koji govori o meshu tokom abdesta, da je ništavan i da poslanik sallallahu alejhi ve selleme nikada nije uzeo mesh po mestvama. Toga mišljenja su bili tadašnja firka, sekta šiitska. Ebu Hanife, to je fiksko mišljenje, pravno, Ebu Hanife u svojoj akidetskoj knjizi Fikhul Ekber uvrštava ovu meselu među meselama akide. Ništi se pojam u islamu. Ništi se čitava jedna pravna mesela. Stavlja se na veće mjesto nego što ono u osnovi jeste. Tada do tada je bilo fikska mesela. Međutim, vidjet ćete u ranim knjigama u hanefijskoj pravnoj školi da je ta mesela uvrštena u akidetsku meselu. I sam imam Tahavija je uvrstio isto u akidetsku meselu. Danas kada pogledamo šta najviše muslimanima treba? Treba im ponajviše Bogom jedinstva. Ako neko ima drugo mišljenje, slobodno digne ruku pa da mi, onaj, da mi kaže da ne treba jedinstva, onaj, i da mi to opravda sa argumentima, ja ću mu skinuti kapu. Ali Boga mi ponajviše nam treba jedinstva. Jer kad dođe hadis i kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Moj ummet je poput jednoga tijela. Kada se jedan dio razboli, drugi dijelovi osjećaju bol i nesanicu." Na šta aludira ovaj hadis? Na jedinstvo. Da je ummet poput jednoga tijela. Zamislite čovjeka koji ima otkinute ekstremitete. Koji ne ruka tamo, noga ovamo, glava mu bačena. Je li to čovjek? To nije čovjek. Ni ummet nije ummet dok se ne ujedini. Zbog toga jedinstvo muslimana je preče danas. Pa i kada se raziđemo u određenim meselama, da ostanemo braća. I sada ćemo vidjeti na koji način, prvo što ću dati opasku jeste na to da treba izbjegavati rasprave. Koliko je moguće da se bježi od rasprava. I nije sramota reći neću da se raspravlja. Čak šta više, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme daje, nudi
Hoćeš kuću u džennetu? Uperi volima. Želiš da zagarantuješ sebi plac u džennetu? Ostavi raspravu. Ostavi raspravu. Ali, ako budemo prinuđeni da s nekim vodimo dijalog, da s nekim raspravljamo, u određenom segmentu vjeri, pravnoj, akidetskoj meseli, na nama je da znamo sljedeće stvari. Prvo pravilo koje moraš da znaš ako želiš da sa nekim vodiš dijalog ili da s nekim vodiš raspravu o određenom pravnom ili akidetskom pitanju, jeste da tvoj nijet bude ispravan. Zbog čega se raspravljaš sa njim? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Innamal a'malu bin nijat." Djela se cijene prema namjerama. I nije se čudom čudit kada otvorimo većinu hadijskih zbirki i počinju baš sa ovim hadisom. Jer ovo je vjera. Ako ti nijet ispravan, šta misliš kakav će proizvod tvoga djela biti na kraju? Čemu će odvesti tvoj dijalog na kraju? Kada ti nisi počeo sa Allahovim imenom, kada ti nisi počeo sa stavom da želim da uđem u dijalog, da ja i ovaj moj prijatelj s kojim se raspravljam, s kojim vodim dijalog, želimo da dođemo na kraju do istine. Ako nisi spreman na to, vjeruj mi, ta rasprava će biti ništavna, čak šta više, 100% ćeš izaći iz nje promijenutog mišljenja prema svome bratu. Često ćeš onda čuti da kaže: e vala, s onim sam se sinoć raspravljao, nek zaboravi, više će sa mnom popit kao. Tako ili nije? Zbog čega? Zato što jedan od njih dvojice ili oba dvojica nisu pristupili sa ispravim nijetom. Tokom vođenja dijaloga, tokom razgovora o određenoj meseli, nisu prišli sa ispravim nijetom. Zbog toga je na onome koji želi da vodi dijalog da bude iskren u ime Allaha tebareke ve taala i da stavi ključ na vrata prilazu šeitana kada je u pitanju dijalog sa drugim bratom muslimanom. Ko to ne može, kažemo, elif, pisac, ko to ne može, neka ostavi raspravu. Neka se nikada ne raspravlja. Neka ne otvara dijalog. Kaže, kako ću, moram ja objasniti? Ne moraš ti. Ako ne možeš da ispraviš nijet, i ako ćeš osjetiti upola puta, ne samo nijet na početku nijet, on te možda dokazuje ti da nisi u pravu. Ja nisam u pravu. Još dvojica, trojica sjede sa strane i klimaju glavom, ovome drugom kaže, Boga misli ga. E onda kad se kod tebe upale turbine, čekaj da ti ja sad odgovorim. I onda ne biraš ni riječi, ni metode, i kradeš lijevo i desno samo da bi vratio udarac onome, a on možda ima iskren nijet da ti ispravi. A stav ehli sunneta vel džemata u dijalogu je da kada pristupaš dijalogu kažeš, mislim, imaš u sebi ubjeđenje, da ono čemu pozivaš i na kojem si mišljen, da je to istina. A da postoji mogućnost da si pogriješio. A da onaj koji je suprot tog mišljenja, da nije na istini. A postoji mogućnost i da jeste. To je stav ehli sunneta vol džemata i stav imama, velikoga imama, fakiha, imama Šafije, rahimahullahu ta'ala. Kaže šeho l'Islam ibn Tejmije, rahimahullahu ta'ala, u svojim fetvama: onaj koji radi Allaha progovori u dijalogu i poziva druge ljude ka haku, ima stepen muđahida na Allahome putu. I on je od onih koji su naslijedili poslanike i onih koji su ostali da pozivaju hak nakon Allahovi poslanika i vjerovjesnika. A onaj koji, kaže, poziva, koji dijalogom i raspravom, ovo sve govori šeho l'Islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala u fetvama u 28. tomu. Ako poziva na dijalog i raspravlja se da bi uzdigao svoju skupinu kojom on pripada, ili da bi to tim dijalogom pokazao sebe kako zna, kako bio glavni u svojoj skupini ili u svome regionu,
poziva Hamijetu, poziva pred islamskom, znači, požudom sa kojim islam nema ništa. La yakbaluhu Allahu ta'ala. Allah mu neće primiti to djelo. وكذلك فإن فعل ذلك لطلب السمعة والرياء كان عمله حابطا. Ako bude raspravljao i vodio dijalog radi uzdizanja svoje ličnosti, ostane i da kad počne govoriti sipa iz njega, mašallah, dokazi, i onda osjeti u svome nefsu, u svojoj duši, ah, kako ja samo lijepo zborim, mašallah, ja mislim da kogod stane pored mene da ne može sa mnom, kaže šejhul islam, bit će mu poništena ta djela kojima poziva. Neću ništa imat kod Allaha. A Imam Gazalija kaže, govoreći o onome kome je neispravan nijet u dijalogu, on kaže, misli da svojim govorom ispravlja ljude i da ih, kaže, upućuje na hak i na istinu, međutim, kako će provjeriti svoju dušu da li mu je ispravan nijet ili nije? Na taj način, kaže, ako se ljudi upute preko nekoga mimo njega, da tada vidi hoće mu biti drago ili ne. Allahu ekber. Imamo sad insana, poziva Allah u vjeru. I on radi, mašallah, tebarak Allah, i poziva na hak i na istinu, ispravlja ljude i vodi dijalog i džihad na Allahovom putu. Vratimo se na 28. tom fetava. Kaže, kako će da provjeri najbolje svoju dušu? Da li je iskra radi Allaha tebarak wa ta'ala ili ne? Kaže, pogledat će u svog akrana. Drugog daju. Koji ima više uspjeha od njega. I one ljude koje on pozivao nisu se pozvali, odazvali njemu, nego se onome drugom. Kaže, onda će provjeriti svoje duši, da li mu je drago zbog toga ili ne. Ako mu je drago, iskreno dira Allah, jer on želi da se ljudi upute, pa bilo to preko njega ili preko nekoga drugog, nije problem. Allah uputio muju preko njega, alhamdulillah. Bitno da se muju uputio, jer posao Allahovi poslanika je bio ihrađu nasi min al-zulumati ila nur, izvođenje ljudi iz tmina na svjetlo. Na koji način, preko koga? Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, najbolje Allahovo stvorenje, milo svjetovima, poslanik posljednji, hatemul enbijaa wa rusul, šalje Muaz ibn Džebela za Jemen radostan, udara ga po prsima. Muaze, ti si moj izaslanik, ideš. Čuje radosne vijesti, odazvali se imenci, odazvali se ovi ili oni u islam, šamljani, drago Allahovom poslaniku. Zbog čega? To je njegova misija. Da islam oživi u srcima ljudi. Hoće li to biti preko mene ili preko tebe? To nije problem. To ne treba da nažulja. Ali onoga trenutka kada čovjek osjeti, čuj, preko njega se upuni. Ma ja, znao sam ja to. I oni, vidim ja da nije u njima hajra bilo, ali eto, oni su krenuli za njim i tad trebaš da se ufatiš. I da moliš Allah subhanahu wa ta'ala da ti poboljša stanje, jer si tada u velikom minusu, brate moj. I svaki onaj koji poziva Allahu i osjeća ovo kod sebe, treba da se dobro preispita. Jer ovo je ispit njihovog nijeta, kao što kaže Imam Gazalija. Drugo pravilo. Da se klonimo hvaljenja svoje duše. Da ne dajemo sebi tezki. Volja tu zekujem fuzeku. Nemojte sami sebi hvaliti. Pa znaš, ja kad se raspravlja, alhamdulillah, meni Allah dao, ja sam do sada svakog pobjedio, pa ovo, pa ono, čovjek čuva toga. I da mu je princip njegovog života da poziva ka Allahu, da poziva istinu, a ne da poziva sebi. Jer onog trenutka kada bude pozivao sebi, svome imenu i svome džematu, tada poziva nečemu drugome. Allahova vjera iznad svega toga. Ako mi jedan poziva svom džematu, drugi svom, treći svom, četvrti svom, šta smo dobili? Dobili smo džemate, nismo dobili ummet.
A kuransko-sunetski tekstovi nas jasno vode ka tome da ovaj ummet treba da bude jedno, koja poziva nečemu što je moje, svojoj zajednici, svom džematu, svom imenu, svom imidžu. Šta radim nego uzdižem svoju dušu, svoje ime. I ako ono na rejtingu, ako se ono vrti tamo negdje, po nekakvim mrežama, alhamdulillah, kako islam fino ide. Nema njega, kaže, ništa ne valja. Zar nije tako? Treće pravilo. Da si spremio svoju dušu prilikom dijaloga da primi istinu. Mašallah, dva sata, već si promukao, pričaš onome što je kod tebe. Dođe ti insan i kaže, lijepi moj, Habibi, 1, 2, 3, 4, 5. Nisi u pravu. I donese ti validan dokaz. Da primiš istinu. Da primiš istinu. Zašto? Zato što nemoguće je da kod jednog insana se nađe da je sve mašala te barakala. Sve u pravu. Znate da imam Šafija, rahimahullahu ta'ala, kada iz Iraka otišao da živi u Egipat, da je promijenio čitavu pravnu školu. Bio je na jednom mišljenju, imao je svoj mezheb, svoj pravac pravni i to me je pozivao. Kada se preselio u Egipat, vidio da ljudi drugačije žive, sreo se sa drugom ulemom, naučio još više dokaza, slegle mu se stvari godinama, promijenio skroz. Nije sramota. I niko u istoriji islama nije spomenuo po lošem imama Šafiju zato što je to uradio. Čak šta više, svi kada žele da navode pozitivan primjer o teutinu nefsi ala kabuli l-haq, pripremu duše da primi istinu, spominju imama Šafiju. Tako i na nama. Kada dođe do nas istina, da se ne kolebamo. Ne, ja sam ovako naučio, nemoj molim te. Allah te nagradio, ja više volim ovako, nemoj mi to miješati. Ima šta se miješa. Kur'an i sunet su jasni. Jasan je put dolaska do tog izvora. Preko islamskih učenjaka, preko uleme, preko onih koji su učili islam onako kako treba da se uči. I ljudi su različiti u shvatanju propisa, u crpljenju kuransko-sunetskih tekstova. Nisu isti. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala kaže, ljudi moraju, amr daruri, znači neminovno je da će se ljudi razlikovati u mišljenjima. Zbog čega? Zbog, kaže, različitosti u nivou shvatanja, u njihovom mentalnom nivou. Neko više zna, neko manje, neko je pronicljiviji, neko ima više mudrosti, neko zna spojiti hadise sa ajetima bolje. To je normalno. Međutim, nije normalno da nakon toga se podijele srca. Čitali ste komparativni fik. Bilo koje dijelo koje ste proštali iz komparativnog fika, vidjeli ste da često islamski učenjaci imaju 3 ili 4 ili 2 mišljenja po jednom pitanju i sve jedno mišljenje koje je različito navode jedan hadis za njega. Jedan hadis, 4 različita mišljenja. Kako? Jedan ga shvatio na ovaj način, drugi na ovaj, treći na ovaj, četiri na ovaj. Jedan hadis. Isto kao što su ashabi, ridvanullahi alaihim ajma'in, shvatili različito govor poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, kada su pošli na pohod na Benu Kureidhu, nemojte klanjati kindiju namaz osim kod Benu Kureidhe. Pola ashaba kaže, tako je poslanik rekao i nema. Makar jacija došla i kindija je kod Benu Kureidhe. Kažu drugi, nije tako. Allah kaže, namaz je vremenska obaveza vjernika u suri Nisa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to rekao kako bi nam dao indirektno instrukcije da požurimo prema Benu Kureidhe. Kad ja kažem, a podne već slušaj, za tu zlu prije kindije. Nisam mislio doslovno. Ja sam mislio da požuriš. Kada se vratili poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, jedni su ovo protefsirili, drugi su ostali na onome, nijedne poslanik nije prekorio. Iako su bili različiti u tom mišljenju. Ha.
Hatim al-Asam. Hatim al-Asam. Spominje ga Imam Gazalija da kada bi, kaže, vodio dijalog sa nekim koji ima suprotno mišljenje od njega, kaže, govorio bi tri stvari. Kaže, tri stvari bi volio da vidim kod onoga s kojim se raspravlja. Kaže, prvo bi volio, kaže, da pobjedi nada mnom. Sa istinom. Da onaj koji raspravlja sa mnom, da on bude pobjednik. Kaže, Hatim al-Asam. Drugo, kaže, tugujem kada pogriješi. Što znači da tuguje kada je onaj koji raspravlja sa njim na grešci. To je ispravno. Volio bi, znači, Hatim al-Asam da onaj koji raspravlja sa njim da bude na istinu. I kaže, treća stvar, čuvam se da ne pogriješim prema njemu. Da mu ne načinim nasilje. Kada je to prenešeno imamu Ahmedu, živjeli su isto vremenu. Kaže, nisam čuo za pametnijeg čovjeka. Ko je rekao to? Ahmed ibn Hanbel. Rahimahullahu ta'ala. Imamul muhaddifin, as-siddiq thani. Drugi siddiq. Rahimahullahu ta'ala. I četvrto pravilo, da se čuvamo, da ne bi se osvećivali prema onome sa kojim se raspravljamo radi svoje duše. Ovo, pobjedio ono rasprave. Bila rasprava od određenog meseli, tu se sakupili, poznato je bilo. Šejh Ulisa ibn Tejmije, rahimahullahu ta'ala, znao je sa ostalim islamskim učenjacima da sjedu posle ikindije u džami i da na fin način vodi dijalog određenim meselama. I tu ljudi pristaju. Normalno. Na onome ko može da ispoštuje ove uslove, ova pravila, a prije toga da ima znanja, ono je čemu raspravlja. Lijepo je da sjede sa onim koji ima suprotno mišljenje da razgovaraju o toj meseli. Da vodi dijalog na lijep način. Ali da ostanu braća. Da ostanu braća muslimani. Da čuvamo jedinstvo. Pa makar se i razjedinili u određenim meselama. وَهَذَا صَنِيُوا الْمُنَافِقِينَ أَعَذَنَ اللَّهُ مِنْ أَخْلَاقِهِمْ. Kaže, onaj koji se sveti, onome koji se raspravlja sa njim iz revolta što ga je pobjedio, kaže, ima osobinu munafika. Zbog čega? Zato što poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže i da je jedna od osobina munafika i da hasame feđar. Kada se raspravlja, nema granica. Gotovo, ja se svetim. Čuvaj se. Ima da te po internetu prozivam. Da lažem na tebe. Čak šta više, da dođe do toga da kada završi rasprava, da onda traga za njegovim mahanama. Izvlači mahana iz njegovog privatnog života, iznosi tu javnost. Znate onaj što se raspravlja sa mnom? Pa vi nemate pojma o kome se radi. To je čovjek koji radi to. Razveo svoju ženu prvu te godine. Udario svoju ženu zabilježenoj u policijskoj stanici da je ošamario onda. Izbio zub onome. To je ahlak muslimana. To je ahlak onoga koji nema imana u svome srcu. Kao što kaže muallif pisac, hada sanion munafiqin. To je njihov ahlak. Licemira. I da hasame feđor. Kada se raspravlja, nema ko os napadat sa svih strana. Ne traži ni metodu, ni sredstvo da dođe do svoga cilja, a to je da te ponizi nakon što je izgubio raspravu. I da na kraju se obhodimo sa razilaženjem i sa dijalogom, da je to normalna stvar. Kao što kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, malo prije smo naveli, da je razilaženje među muslimanima u određenim meselama pravnim, da imaju različite mišljenja, to je normalna stvar. Rekli smo zbog toga što ne mogu svi da dokuče i da crpe kuransko-sunetske tekstove na isti način. Nije im Allah subhanahu wa ta'ala dao isti nivo njihovog mentalnog sklopa, znanja, teufika, mudrosti, načina na koji način izvaditi pravila. Imam Šafija rahimahullahu ta'ala je iz hadisa
gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio pored dječaka i rekao mu je: o dječače, šta je uradio Nugajr? Šta je bilo sa Nugajrom? Šta je bilo sa tvojom ptičicom koja se zvala Nugajr? Ona je umrla. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem viđao tog dječaka sa tom ptičicom da se igra često. Jednog dana ga vidio bez ptičice, pa ga pitao šta je sa njom bilo. Pa ga je dječak obavijestio da je preselila. Imam Šafija za jednu nođu izvadio 100 mudrosti i koristi iz tog hadisa. Za jednu noć. Hajde da mi izvadimo 100. Ako izvadimo 5, to imam Šafija. I na kraju ću spomenuti poznatu izreku imama Šafije, rahimahullahu ta'ala, koji je izrekao u Egiptu, kada je sa jednom prilikom raspravljao sa jednim alimom egipatskim. I osjetio je imam Šafija da na kraju rasprave se ovaj zarumenio. Nije mu baš bilo jednostavno. Malo se ne ljutio. Pa mu imam Šafija uzeo ruku i ovako stisnuo i kaže: ela nahtelifu fil mesele u nebka ihvana. Kaže, zar da se ne razjedinimo u jednoj meseli? Imamo različita mišljenja, a da ostanemo braća. Da ostanemo braća muslimani. Jedinstvo. Qulu qawli hada wa astaghfiru Allahi li wa lakum. Rekao ovo i molim Allah da oprosti meni vama. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.